Dobar dan svima, danas pričamo o čulu vida, odnosno o organima čula vida, o očima. Oči su parni organi koji reaguju na svetlosne draži i sastoje se od očne jabučice. Očna jabučica je ovalnog oblika. Ona je obložena omotačem beonjačom koja je građena od vezivnog tkiva i taj spoljašnji omotač daje oblik oku i u prednjem delu očne jabučice prelazi u rožnjaču. Rožnjača je se sastoji od tankog sloja ćelija. Te ćelije nemaju krvne sudove. Šta još uočavamo? Uočavamo da se ispod beonjače nalazi sudovnjača. Sudovnjača je prokrvljena, bogata je krvnim sudovima i ti krvni sudovi hrane oko i ta sudovnjača, vidimo, nastavlja se na cilijarno telo. Zapravo, to cilijarno telo nalazi se na mestu spajanja beonjače i rožnjače. To cilijarno telo ima ulogu da pridržava dužicu i očno sočivo. Dužica je obojeni deo oka gde se nalaze pigmentne ćelije, dakle ćelije bogate pigmentima, daje boju oku i u centru dužice nalazi se otvor zenica. Sada rožnjača, kroz rožnjaču svetlost se usmerava na otvor zenicu, a kako se zenica nalazi u centru dužice, dužica ima mišićna vlakna, tako da istezanjem tih mišićnih vlakana ili skupljanjem mišićnih vlakana se dužice reguliše otvor zenice tako što se taj otvor povećava ili smanjuje. Šta još uočavamo? Ovdje uočavamo očno sočivo, jednu proziranu strukturu koja može da svetlost koja ulazi u oko prelama, znači na tom mjestu se svetlost prelama i usmerava ka mrežnjači u zadnjem delu oka gde se stvara obrnuta i umanjena slika predmeta. Ovdje još uočavamo da se između rožnjače i između očnog sočiva, znači između rožnjače i očnog sočiva nalazi se očna vodica. Ona štiti sočivo i ishranjuje taj prednji deo oka. Sad, zahvaljujući sposobnosti da dužica može da reguliše otvor zenice i da cilijarno telo svojim vlaknima opet može mišićnim da reguliše oblik sočiva, postoji nešto što se zove akomodacija oka, odnosno prilagođavanje. Tako da, koliko god da je predmet neki udaljen od oka, uvek se taj snop svetlosti koji ulazi u oko i koliko god je predmet udaljen, on uvek završava u zadnjem delu oka u mrežnjači, gde se stvara njegova umanjena i obrnuta slika. Sad, pošto smo pomenuli mrežnjaču više puta, šta je to zapravo? Mrežnjača je unutrašnji sloj koji se sastoji od fotoreceptorskih ćelija koje mogu da svetlosnu energiju konvertuju u električne signale i tu su prisutne i nervne ćelije koje će potom da obrade te signale. Ali pre toga još da vidimo ovde da se u veći deo oka zauzima jedna struktura koja se zove staklosto telo, to je jedna pihtijasta masa koja zapravo, vidimo, ispunjava tu unutrašnjost oka i pruža čvrstinu oku. Sada da se upoznamo detaljnije sa tom mrežnjačom, dakle rekli smo da se u mrežnjači nalaze fotoreceptori i to fotoreceptori čepići i štapići. Oni su smešteni u najdubljem sloju mrežnjače i u vezi su sa ćelijama sa pigmentima gde se pigment obnavlja
I sada, s druge strane, tu su i krvni sudovi sudovnjače koji hrane ove fotoreceptore. Šta radi štapići? Štapići omogućavaju viđenje pri slabom osvjetljenju ili noću. I njih ima više nego čepiće koji sa druge strane opet omogućavaju viđenje na dnevnoj svetlosti, ali i daju mogućnost razlikovanja boja. Rekoh da su ti fotoreceptori smešteni u najdubljem sloju mrežnjače i oni se nalaze ka spoljašnjem delu oka, a potom se na njih nastavljaju bipolarni neuroni, evo ih, bipolarni neuroni koji evo ih ovdje, jel? Oni zauzimaju središnji sloj, nalaze se u tom središnjem sloju, a potom ti bipolarni neuroni ostvaruju sinapse sa ganglijskim neuronima. Evo, ganglijski neuroni. I pored ovih pomenutih fotoreceptora, bipolarnih neurona i ganglijskih neurona, ovdje su prisutni i dva tipa interneurona. S jedne strane se nalaze horizontalne ćelije, evo vidimo horizontalnu ćeliju, jednu, ili ovdje vidimo opet horizontalne ćelije, evo ih. Sve te horizontalne ćelije imaju ulogu da povezuju receptorske ćelije međusobno, znači horizontalne ćelije povezuju čepići i štapići, odnosno povezuju receptorske ćelije, a amakrine ćelije, evo ih, amakrine, ili evo vidimo jedna, druga, treća, te amakrine ćelije se umeću između bipolarnih neurona i ganglijskih neurona. Znači umeću se između bipolarnih i ganglijskih neurona. Od svih tih ćelija samo će vlakna ganglijskih neurona da daju ona izlazna vlakna optičkog nerva, odnosno drugog kranijalnog nerva koja napuštaju mrežnicu u jednoj tački koja ne sadrži fotoreceptore i ta se tačka zove slepa mrlja. Znači u nivou slepe mrlje vlakna drugog kranijalnog nerva, optičkog nerva, odnosno vlakna ganglijskih neurona napuštaju mrežnicu. Kako su sada fotoreceptori kod kičenjaka u unutrašnjem sloju mrežnjače, što smo mogli vidjeti, svetlost prolazi kroz sve slojeve pre nego što stigne do tih samih fotoreceptora, odnosno pre nego što stigne do mrežnjače. Ali izuzetak je prisustvo žute mrlje, gdje zapravo tu svetlost pada direktno na fotoreceptore. Tu je najveća gustina, najveća koncentracija tih fotoreceptora, tako da se u toj žutoj mrlji najoštrija slika formira. Sad, dalje, kako ide taj vidni put? Oni optički nervi, ovo što sam pomenula, odnosno vlakna ganglijskog neurona, iz oba oka, sad ćemo da vidimo, polaze. Ovo je da vidimo kako se na mrežnjači stvara umanjena i obrnuta slika predmeta, što možemo i ovdje vidjeti. Dakle, ovdje sada vidimo taj vidni put gdje vidimo da iz oba oka kreću vlakna ganglijskih neurona, odnosno vlakna optičkog nerva, drugog kranijalnog nerva, i ona se delimično ukrštaju u nivou optičke hijazme hipotalamusa. Potom, delimično, znači neće se sva vlakna ukrstiti, kao što vidimo, dolazi do delimičnog ukrštanja i potom idu kroz hipotalamus, odlaze, znači u nivou optičke hijazme kreću se
do primarne vidne zone u potiljačnom režnju. I deo će naravno vlakana da ide i do srednjeg mozga, onih gornjih vidnih kržica gdje će da se regulišu pokreti očiju. Tek kada vlakna dođu do sekundarne vidne zone, onda dolazi do interpretacije onoga što smo vidjeli i postajemo svesni onoga što smo vidjeli. Pored svih ovih glavnih delova, oko ima i pomoćne delove. Ti delovi imaju ulogu u pokretanju očne jabučice, ali i u zaštiti oka. I koji su to pomoćni delovi? Pa naravno, tu su prisutne trepavice, obrve, očni mišići, potom suzne žlezde, vežnjača i dakle svi ti dodatni delovi oka, ti pomoćni delovi imaju ulogu da štite oko. Vežnjača je struktura koja, to je jedna opna, ona pokriva ovaj prednji deo, prednju površinu oka i ona naleže na kapke. Toliko o čulu vida. Ukoliko ima bilo kakvih pitanja, pišite i hvala na pažnji.